U Gradskoj stambenoj agenciji objašnjavaju da je ključni razlog da Ustavni sud odbaci inicijativu o oceni zakonitosti u odluke o davanju zakup stanova izgrađenih donacijom od strane italijanske vlade i pravilnika o davanju zakup tih stanova, taj što su se pokretači te inicijative pozvali na zakonu izbeglicama iz 2010. a ne iz 1992. godine. U pogledu osporavanja odreba pravilnika kojima su utvrđeni elementi za obračun zakupnine e, gradskih stanova datih u zakup na određeno vreme koji su izgrađeni u okviru programa SIRP na teritoriji grada Čačka, Ustavno sud konstatuje da se način utvrđivanja zakupnine na osnovu zakona o izbjeglicama iz već navedenih razloga ne može primeniti na stanovi izgrađeni u okviru programa SIRP na teritoriji opštine Čačak, te da je grad u celosti ispoštova zakonske odredbe kojima je bio e, obavezan da, da pristupi i da ih sprovede u celosti u okviru ovog programa. Stanovi izgrađeni za izbegla prognana i druga socijalno ugrožena lica usaljeni su 2008. godine i od ukupno 75 korisnika 21 jedno vreme nije plaćao za kupninu, zbog čega se njima Gradska samljena agencija nije obnovila ugovor o zakupu. Prema rečima direktora agencije Milana Draškića, zaključak Ustavnog suda je bio očekivan grupa naših korisnika usluga iz Košutnjaka, od kojih gotovo niko nema potpisan ugovor o zakupu sa agencijom, uz podršku svog pravnog zastupnika, ali i određenih političkih mentora u gradu, bez duže vreme je protiv gradske stamene agencije vodila jednu vrstu orkestrirane medijske i svake druge kampanje, koja je za cilj imala da zaposlene u agenciji, kao i naš upravni odbor i najviše predstavnike osnivača, predstavi javnosti kao ljude koji se u svom dosadašnjem radu nisu pridržavali zakona kao ljude koji su pljačkali zakupce u košutjaku neosnovano im obračunavali zakupninu i na svaki drugi način ih dovodili u nepovoljan položaj Draškić navodi da je ukupan dug za načinu zakupninu 5,5 miliona dinara i da već poseduju dva rešenja Osnovnog suda u Čačku o iseljenju, dok je za 13 korisnika poklonut proces utuženja. Visina zakupnine za te stanove iznosila je 1,6 evra po kvadratu, a Upravni odbor Gradske stambene agencije taj iznos kasnije umanio za 20%. Stanovi se izdaju pod zakup na osnovu trgodičnih ugovora. Inače, danas je najavljeno da se pripremaju odluke neophodne za raspisivanje konkursa za dodelu socijalnih stanova izgleđenih u naselju Obraž u Čačku.